Alhamdulillahi Rabbil Alameen As-salatu was-salamu ala Rasulina Muhammedin wa ala anhi wa sahbihi ajma'in. Allah dželle šanuhu, draga i poštovana braćo, Kur'an Kerimu kaže: وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا. I pokajte se Allahu svi. Ejuha al-mu'minun, ovi koji vjerujete, o vjernici, obraća se nama gospodar. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Ako želite postići dobro i ovog i onog svijeta, ako želite postići uspjeh, kaže uzvišeni gospodar. Uzvišeni gospodar u ovom kuranskom ajetu nas poziva na tavu, na pokajanje. I poziva nas sve, ne samo one koji su u velikim grijesima, one koji ne vjeruju, nego nas poziva sve koji smo na seždi Allahu Đelešanhu, da se pokajemo Allahu Đelešanhu. Jer svako od nas je griješnik, svako od nas čini grijehe, a najbolji griješnici su, kako kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni koji se često kaju uzvišenom gospodaru. Kaže Allah dželešanuhu: "Wallahu yuhibbu tawabin." Allah dželešanuhu voli one koji se često kaju. Pa yuhibbul mutatahirin. I voli one koji se često čiste. Također Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, draga braćo, nam govori da onaj koji se pokaje za grijehe, kao da nije grijehe ni činio. Ulema nas uči da postoji tri farza po pitanju teube, po pitanju pokajanja uzvišenom gospodaru. Prvi je da osjetimo kajanje u svome srcu kada počinimo grijehe, neki grijeh. Drugi je da momentalno ostavimo činjenje tog grijeha, da ga više ne radimo. I treći je da se više nikad ne vratimo tom grijehu. Kada se pokajemo Allahu Đerlešanu, kada učinimo teubu, da nikada se više ne vratimo uzvišenom gospodaru. Ukoliko ispunimo ova tri uvjeta, ako Bog da, naša teuba će biti kabul. Koliko se Allah Đelešanuhu, draga braćo, obraduje teubi, najbolje nam pokazuje riječ Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje opisuje svojim ashabima jednog insana koji se našao u pustinji sa svojom devom. Na toj devi su mu bile sve stvari, sve što je imao bilo je na toj devi, subhanallah. I zaspao je kod jednog drveta i kada se probudio, vidio je da deve više nema. A ta deva mu život znači. Onda je tražio neko vrijeme tu devu i nije uspio pronaći, onako sav snužden, ne zna više šta da radi, sjeo je pod drvo i zaspao ponovo. I bio je ubijen da će umrijeti. Kada se probudio, vidio je svoju devu pred sobom. Toliko se obradovao da je kazao: hvala Allahu, ja sam tvoj gospodar, a ti si moj rob. Da odbrnio od radosti. Umjesto da kaže obrnuto: ti si moj gospodar, ja sam tvoj rob. Od sreće, kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah dželešanuhu se više obraduje tom robu, njegovoj teubi, nego što se on obradovao toj devi. A možete li zamisliti tu situaciju? Važno je da znamo da Allah dželešanuhu sve grijehe prašta. I uvijek su njegova vrata teube otvorena meni i tebi. Nikada nisu zatvorena dok nas smrt ne zadesi. Kaže gospodar: "Kul ja ibadi alladine esrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmetillah." O robovi moji koji ste se sami o sebe ogriješili, nikada ne gubite nadu Allahovu milost. Inna Allahe yagfiru dhunube jami'a. Znajte da Allah sve grijehe oprašta. Šta god da učiniš, Allah oprašta. Prenosi se da jedan od poslanika Benu Israila bio uznemiravan od jednog insana. Pa mu je kazao: nemoj me dirati, nemoj me uznemiravati. Međutim, taj rob je nastavio da uznemirava tog poslanika. Jednom, drugi put, deseti put. A Božji poslanik ga je konstantno upozoravao: nemoj mi to raditi, proučit ću dovu protiv tebe.
proučit ću dovu protiv tebe. Međutim, i ono što treba da znamo, Allah nas neće izvrgnuti ruglu kad jednom grijeh učiniš, drugi put, deseti put, kada učiniš grijeh stoti put, 500. put, Allah te onda osramoti. Međutim, njegova vrata milosti su uvijek otvorena. I nije mogao poslanik više da izdrži i uputi dovu uzvišenom gospodaru. Gospodar, on mene uznemirava, ja ne znam šta više da radim s njim. Ti učini onako kako želiš. I u tom momentu je tog insana počela zemlja da guta. Tada mu je kazao, Boži poslaniće, ja sad vjerujem da si ti poslanik. Vjerujem u to. Prouči dovu sada me Allah spasi. Kaže, وَلَا تَحِينَ مَنَاسُ I nije trenutak spas. Kaže poslanik, neće poslanik. Gotovo. I kada je progutala tog čovjeka zemlja, objavio mu uzvišeni gospodar. Koliko je tvoje srce grubo, koliko je tvoje srce kruto, da je samo kazao Allah, ja bi ga spasio. Subhana. Tolika je milost uzvišenog gospodara. Kaže Boži poslanik, objašnjavajući ashabima kolika je milost uzvišenog gospodara i pokazujući im majku sa djetetom pored vatre, kazao je, ne da li bi ova majka bacila svoje dijete u vatru? Kazali su da ne bi. E kaže, doista je Allah Želešanhu milostiviji od ove prema, dakle, milostiviji od ove prema njenom djetetu. Subhanu. Allah Želešanhu sve grijehe oprašta. Ulema nas uči da su ranije generacije toliko obraćale pažnju na grijehe prema Allahu Dželešanu, ali ono što su posebno obraćali pažnju, draga braćo, a to je druga teuba na koju uglavnom ne obraćamo pažnju nikom od nas. Allah Dželešanu sve obraz oprašta. Teuba prema ljudima. Prema ljudima koje smo uvrijedili, kojima smo ostali dužni. Mi se vratimo uzvišenom gospodaru misleći da je to dovoljno. I Allah Dželešanu će oprostiti sve, ako Bog da. Ali ljudi neće. Ljudi nisu takvi. Važno je kada se vratimo uzvišenom gospodaru, draga braćo, da učinimo teubu prema ljudima. Ako sam tebe uvrijedio, da dođem da tražim halala od tebe. Ako sam ti ostao dužna novca, da vratim taj dug koji imam kod tebe. Ne možemo činiti teubu prema Allahu Dželešanuhu i predstavljati se kao najveći vjernici, a biti nepravedni prema ljudima. Jednaka je važna teuba i prema Allahu i prema ljudima. I kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitajući ashabe, znate li ko je najveći bankrota? Pa su kazali, onaj koji izgubi pare, onaj koji izgubi imetak i tako dalje. Međutim, kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je kazao, najveći bankrota je onaj koji dođe na sudnji dan sa brdima dobrih djela. Sa namazom, sa postom, sa hađom. Međutim, sve mu to bude oduzeto. Zbog onoga je ogovarao, ovoga je prevario, ovome je govorio ružno. I kada nestane dobrih djela, onda uzima od onog insana loša djela ako više nema čime da plati. I tako da u potpunosti bankrotira. Važna je, draga braćo, teuba i prema Allahu, teuba prema ljudima. Ako hoćemo da krenemo istinski putem Allahovim, moramo se pokajati prema njemu i prema ljudima. Nemojmo to zapostaviti. Molim uzvišenog gospodara da se smiri.